Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivo, samilosno. Dok po pitanju žene, prenosi se od islamskih učenjaka, to jest prenose Ibn Abdul Bar i prenose Ibn Hazm, iđma učenjaka, iako se možda i desio razilaženje u određenoj mjeri, ali oni prenose iđma učenjaka, da je ženi dozvoljeno tokom namaza da otkrije lice i šake. Da otkrije tokom namaza lice i šake. A lice, spominjali smo šta je lice prilikom govora u abdestu. Isto tako šake odnosi se na dio ruku do zgobova ruke. Potom islamski učenjaci razišli da li je obaveza ženi da pokrije stopala ili nije. Da pokrije stopala tokom namaza ili nije. I većina učenjaka na tome, i to je ispravno, da je obaveza ženi da pokrije stopala tokom namaza. Da je obaveza ženi da pokrije stopala tokom namaza. I to je zbog hadisa Ibn Seleme, da je ona upitala poslanika sallallahu alaihi wa sallam da li žena da klanja u haljini i u marami, kaže, nema na sebi izara, to jest nema onoga što će biti ispod same te haljine, nema suknje koja je ispod, nema trećeg dijela. Nego ima haljinu koja od ramena spušta se dole i ima maramu na glavi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako je haljina neprovidna i prekriva vrh stopala, kaže, taj, u tom slučaju znači je dozvoljeno. Pa je rekao poslanik sam, ako haljina prekriva takav način, prekriva vrst stopala, to je onda dozvoljeno. Hadis prenosi Ebu Davud Hakim, i Hakim ga je ocjenio vjerodostojnim i to je Zehebi se složio sa njim po pitanju ispravnosti tog hadisa. Tako, na osnovu toga, ženi muslimanki tokom namaza je obaveza da pokrije stopala. Svejedno to bilo sa haljinom koja će pasti preko stopala tokom čitavog namaza ili da obuče čarape. Pa ako je haljina podignuta od zemlje, dovoljno je da obuče čarape koje će prekriti stopala. Dok ako se desi da ako je obuka čarape i haljina je podignuta malo sa površine zemlje, ako bi se teoretski kazalo da se njezin avret ili noge vide od ozdu, ako je haljina podignuta od zemlje, njezine noge se teoretski, kažemo, vide od ozdu. U tom slučaju, ta stvar ne smeta. Avret, ako se vidi od ozdu, ne smeta. Svejedno to bilo kod muškarca ili žene. Tako da je, ono što se gleda je da se ne vidi normalnim pogledom sa strane. Dok ako bi se teoretski kazao da se vidi od ozdu, ispod, onda to ne smeta, ne utiče na ispravnost namaza. Pa na osnovu toga, isto što smo ukazivali, kazali smo da se avret namaza i avret pogleda razlikuju. Pa na osnovu toga, sam avret pogleda nije nešto što obavezuje pokrivanje, niti avret namaza nije nešto što obavezuje pokrivanje za pogled. Pa ako bi se desilo da su muž i žena sami u kući i njima je dozvoljeno gledati sve od tijela druge strane, dok ako bi on ili ona htjeli da obave namaz, i u tom slučaju obaveza bilo da se pokriju za namaz. Tako da ta stvar nije nužno vezana. Pa ako bi se isto tako desilo da klanja žena među muškarcima koji zbog nje mogu doći u fitnu, u tom slučaju, bez obzira što kažemo da je ženi dozvoljeno da otkrije lice tokom namaza, to je onda u tom slučaju obaveza da uradi, to je da pokrije lice. Jer ta stvar nije vezana za sam namaz. Ta stvar nije vezana za namaz, nego je ulazak ili naredba za pokrivanje tijela tokom namaza, nije naredba za pokrivanje tijela tokom pogleda. Pa ako nema pogleda, i dalje je obaveza pokriti za namaz. Ako bi osoba klanjala sama, opet se mora pokriti za namaz. A
i ako sklanja u namazu, a ima pogled, mora se pokriti na način kako je to biva, zbog pogleda. Tako da to su dvije različite stvari. Pa onaj ko dokazuje da žena može otkriti lice tokom namaza, da je to nešto što ukazuje na nepropisanost, ili da kažemo pohvalnost, pokrivanja lica općenito je stvar koja nije nužno vezana, jer su to dvije različite naredbe. Pokrivanje na lica zbog pogleda je jedna stvar, a pokrivanje tijela na određen način zbog namaza je druga stvar. Tako da i sam pokrivanje zbog pogleda ima dodatni uslov, a to je da bude široko. Da bude široko, dok to za sam namaz nije uslov koji kvari namaz, nego je to ako se desi na takav način pokuđeno. Potom, pohvalno je ženi muslimanki da tokom namaza se pokrije u tri odjeće, tri komada odjeće. A prvi komad je marama, s kojim će pokriti glavu i vrat, a drugi komad je haljina, koju će pustiti niza se, i treći komad je ogrtač, kojim će ogrnuti čitavo tijelo, sa kojim će se na još ljepši način pokriti. Dok, ako bi se desilo da mimo toga pokrije samo u maramu i haljinu koja će spustiti do kraja, do zemlje, to je ispravno i to je prenešeno od određenih ashaba, da je dozvoljeno muslimanci i ženi da klanja u marami i u haljini. I normalno, ta mora haljina padati do zemlje, kao što spominjao, isto tako rukavi moraju prekrivati do zglobova. Rukavi moraju prekrivati do zglobova. Tako da, na osnovu ono što smo kazali, i namaz žene u pantalonama je ispravan. Namaz žene u uskim pantalonama je ispravan, kao što i namaz muškarca u uskim pantalonama ispravan. Dok je to stvar koja je pokuđena da se radi na takav način. Svejedno, bilo je uske pantalone ili bilo koji drugi dio tijela da se oslikava. Ako se ne vidi kroz odjeću, namaz je ispravan. To kako bi žena bila u kući i klanjala u širokoj trenerci, ili kako nazvati taj donji dio tijela, koji ima široke nogavice, i klanjala takav način u kući, ako ima potrebe za to im i teško joj se presvlačiti ili slično, namaz je ispravna ako voda bez velike pokuđenosti, dok je preče opet da oblači haljinu.